Predsjedavajući predsjedništvo Bosne i Hercegovine Nebojša Radmanović rekao je danas nakon posjete Agenciji za istrage i zaštitu da u borbi protiv terorizma i organizovanog kriminala moraju da funkcionišu svi segmenti društva. On je istakao da je SIPU posjetio s ciljem podrške njenim dosadašnjim rezultatima i svima koji će se u buduće boriti protiv terorizma, krupnog kriminala i korupcije. Ono što jeste važno da kažemo danas je da u borbi protiv terorizma i kriminala moraju svi segmenti društva da funkcionišu, a ne samo jedan. I ovo neka bude poziv institucijama Bosne i Hercegovine od predsjedništva i savjeta ministara, prije svega koji ima posebne nadležnosti tu, pa do ovih koji se bave istragama i do pravosudnih organa za punu koordinaciju u toj borbi. Jer samo kad jedan segment tu ne funkcioniše, onda imamo propast krupnih akcija. Nadam se da ćemo u budućnosti sve više raditi na toj koordinaciji, da će ta saradnja biti sve bolja, da nećemo moći da se žalimo jedni na druge i da ćemo postizati rezultate. Prema riječima predsjedavajućeg Radmanovića, SIPA napreduje krupnim koracima u borbi protiv terorizma i kriminala i može da bude primjer drugim institucijama u Bosni i Hercegovini. Posjeta SIPI predsjedavajućeg Bosne i Hercegovine veoma je bitna, jer time državni vrh daje poruku da je Agencija za istrage i zaštitu veoma bitna i da mora ispuniti očekivane rezultate, ocijenio je nakon posjete direktor Agencije za istrage i zaštitu Goran Zubac. Razgovarali smo o svim poteškoćama na kojima može da naiđe Državna agencija istrage zaštitu, kako to prevazići, kako jačati, i mogu da kažem da smo kao i uvijek optimisti da će u budućnosti i ova agencija davati sve veće rezultate na zadovoljstvo svih vas i građana Bosne i Hercegovine. Na pitanje novinara da li današnja posjeta znači da će Radmanović pružiti podršku u istrazi o njegovom stranačkom šefu Miloradu Dodiku, Radmanović je istakao da su Dodika istraživale sve moguće službe i policijske i pravosudne, te da do sada postoji dovoljno saznanja da nema elemenata za pokretanje bilo kakve odgovornosti i zato ova posjeta nije u tom smislu. Direktor SIPA Goran Zubac danas nije želio da komentariše medijske navode da se narkobos Darko Šarić povremeno nalazi u Bosni i Hercegovini, kao i detalje saradnje sa hrvatskom policijom u slučaju dvije eksplozije u Zagrebu.